Obilna i jaka kiša koja je padala u opštini Prijepolje izazvala je teškoće u saobraćaju i porast Mileševke i Lima, ali nije bilo potrebe za intervencijama odeljenja za vanredne situacije. Sa prosječnom zaradom isplaćenom u martu u iznosu od 41.435 dinara, Prijepolje zaostaje za republičkim prosekom za 23,6%. Na republičkim takmičenjima iz srpskog jezika i književnosti učestvovalo 10 đaka Prijepoljske gimnazije. Taida Mehonić osvojila 3. mesto. Dočekom raftera na plaži u Petrovcu završena jubilarna 20. Limska regata 2019. U utorak pretežno oblačno uz moguće pljuskove sa grmljavinom i maksimalnu dnevnu temperaturu do 20 stepeni. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Aldina Lujnović. Velika količina padavina od 50 do 100 litara po kvadratnom metru, koja je u toku dana pala u opštini Prijepolje, izazvala je teškoće u saobraćaju i porast Mileševke i Lima, ali nije bilo potrebe za intervencijama odeljenja za vanredne situacije. Obilne i intenzivne padavine koje su na nekoliko sati zahvatile područje Prijepolja usporile su saobraćaj na gradskim ulicama. Na pojedinim delovima saobraćajnica voda se skupljala jer kišni kolektori nisu mogli da prime veliku količinu padavina. Prema rečima komandira vatrogasno-spasilačke jedinice Prijepolja Vujadina Kovačevića, padavine za sada nisu ugrozile objekte, niti je bilo poziva za intervencijama crpljanja vode na teritoriji koja ova jedinica pokriva. Stanje na vodotokovima je za sada u granicama redovne odbrane i prati se na dnevnom nivou. Padavine su najviše uticale na povećanje nivoa Mileševke, koja je svojom silinom u Lim ponela smeće i sve što se našlo na putu. Iako je Lim u prethodnih mjesec dana u porastu, nivo je i dalje u granicama redovne odbrane od poplava. Prema podacima Republičkog hidrometeorološkog zavoda, kišovito vreme zadržat će se do četvrtka, a u jugozapadnoj Srbiji u junu količina padavina će biti za 15 mililitara po metru kvadratnom iznad proseka. Prosečna neto plata u Prijepolju, isplaćena u martu ove godine, iznosila je 41.435 dinara, što je za nepunih 13.000 dinara manje od republičkog proseka. Podaci su Republičkog zavoda za statistiku. U odnosu na prethodni mesec, prijepoljska prosečna plata veća je za 320 dinara. Sa prosečnom zaradom isplaćenom u martu u iznosu od 41.435 dinara, Prijepolje zaostaje za republičkim prosekom za 23,6%, jer je prosek u Srbiji bio 52.271 dinar. U Zlatiborskom okrugu martovski prosek je 43.269 dinara, pa Prijepoljski zaostaje za 10,4%, što ga svrstava u opštine sa najmanjim primanjima u okrugu. U odnosu na februar, kada su zaposleni Prijepoljci i Prijepoljke prosečno zarađivali nešto manje od 42.200 dinara, martovske zarade su veće za 320 dinara. Statistički podaci pokazuju da su martovske zarade građana i građanki Prijepolja manje u odnosu na zaposlene u Novoj Varoši, Priboju i Sjenici. Pribojci su u martu prosečno zarađivali 42.830 dinara, primanja u Sjenici su bila 43.222 dinara, dok je prosečna plata za mart isplaćena u Novoj Varoši iznosila 43.484 dinara. Najveća prosečna plata u okrugu isplaćena je u Užicu, nešto manje od 53.000 dinara, a najniže u Arilju i Čajetini i jedine su opštine u Zlatiborskom okrugu čije su prosečne plate manje od onih isplaćenih u Prijepolju. Ubedljivo najveću prosečnu platu u Srbiji ostvarili su zaposleni u Beogradskoj opštini Vračar, koji su u martu prosečno primili blizu 92.000 dinara. Čak 43% studenata smatra da su devojke same krive kada ih neko uznemirava zbog njihovog provokativnog oblačenja, a svaki peti smatra da prinudni seks u braku nije silovanje, pokazalo je istraživanje studenata druge godine Fakulteta političkih nauka o ravnopravnosti polova među studentima Beogradskih fakulteta. U istraživanju je učestvovalo 1100 ispitanika sa 35 beogradskih fakulteta, od čega 82% ispitanika državnih, a 18% privatnih fakulteta.
Istraživanje pokazuje da gotovo svaki peti ispitanik smatra da su muškarci bolji radnici i da je shodno tome normalno da imaju veću platu. Čak 33% ispitanika smatra da Srbiji nije potrebno više žena na pozicijama moći u društvu. 25% ispitanika ne bi glasalo za ženu na izborima, dok se svaki treći ispitanik ne slaže sa tim da muškarci i žene treba ravnopravno da dele kućne poslove. Također svaki peti ispitanik smatra da u vrijeme nestašice posla muškarci treba da imaju prednost pri zapošljavanju u odnosu na žene. Svaki četvrti student smatra da dobacivanje na ulici devojkama nije ništa strašno, dok trećina smatra da je odgovor ne prilikom udvaranja zapravo signal da treba još da se potrude. Studenti Fakulteta političkih nauka ovim istraživanjem žele da ukažu na problem neravnopravnosti koji latentno kruži među mladom populacijom u Srbiji. Feminizam i borba za jednakost polova su važni za sve nas. To nije samo ženska tema niti borba. To je stvar svih nas, poručili su mladi istraživači i istraživačice sa Fakulteta političkih nauka. Na republičkim takmičenjima iz srpskog jezika i književnosti Prijepoljsku gimnaziju ove godine predstavljalo je čak 10 đaka. Najuspješnija je bila Taida Mehonić, koja se iz Tršića vratila sa diplomom za osvojeno 3. mjesto. Učenica drugog razreda prirodno-matematičkog smera Taida Mehonić, pored takmičenja iz matematike, na najvišem rangu takmičila se i iz srpskog jezika, gdje je osvojila 3. mjesto. Ovo je već 6. godina kako se takmičim iz srpskog jezika. Ove godine sam osvojila 1. mjesto na okružnom takmičenju i to mi je omogućilo prolazak i na republičko takmičenje. Republičko takmičenje održano je 26. maja u Tršiću i tu sam osvojila 3. mjesto. Jako sam zadovoljna sa uspjehom koji sam postigla. Pripreme su tekle kroz iščitavanje različitih gramatika i prelaženje testova i takmičenja od prošlih godina. Naravno uz profesoricu Ivanu Steljić koja je tu da nam pomogne, izađe u susret, objasni neke nedoumice i nejasne stvari. Ovom prilikom bih istakla da je Taida učenica matematičkog smjera gimnazije i da oni imaju 3 časa sedmično, a da se takmiči na svim nivoima sa učenicima iz gimnazija jezičkog smjera, čak na republičkom takmičenju i sa učenicima filološke gimnazije, gdje je srpski jezik zastupljen sa mnogo većim brojem časova i mnogo šire se radi i jezik kao i književnost. Izuzetan uspjeh na republičkom takmičenju iz srpskog jezika postigle su i Biljana Kuburović i Nikolina Novaković. Na republičkom takmičenju sam uspjela da uradim 85% testa. Test je bio zahtjevniji, sadržao je dosta trik pitanja, konkurencija je bila velika, ali ovo je stvarno veliki uspjeh i ja sam zadovoljna. Ovo je već 5. godina kako se takmičim iz srpskog jezika i motiviše me svakako želja za saznavanjem novih stvari, ali i velika ljubav prema gramatici. Ove godine sam na okružnom takmičenju osvojila 1. mjesto i učestvovala sam na republičkom takmičenju koje je održano u Tršiću. Pripremam se tako što radim od početka školske godine jer je kontinuiran rad u stvari najbitniji, a naravno i radim zadatke od prethodnih godina, vežbam sa mojim profesorkom koji mi pomaže. Da gimnazijalci i gimnazijalke vole da čitaju, svedoči i činjenica da je plasman na najveći rang takmičenja iz književnosti obezbedilo 7 učenika i učenica. Na književnoj olimpijadi učestvovalo je 14 učenika iz naše škole, od toga je 7 učenika osvojilo neko od 1. 3 mjesta. Za takmičenje smo se pripremali najviše na časovima uz pomoć naše profesorice. Za takmičenje motivisala me ljubav prema čitanju knjiga, također i prema istraživanju književnih dijela i zalaženja u neke drugačije teme. Opseg pitanja je jako širok i zahtjeva mnogo šire zalaganje učenika nego što im to mi nudimo na času. Ali su učenici voljni da rade, da sami istražuju, naravno prateći upute i uz pomoć nas profesora. Profesorice srpskog jezika Dženita Rondić, Milana Marjanović i Ivana Steljić nadaju se da će ovogodišnji uspjeh njihovih đaka biti poziv i drugim učenicima i učenicama da budu vredni i više proučavaju srpski jezik i književnost. Dočekom raftera na plaži u Petrovcu završena 20. međunarodna sportsko-turistička manifestacija Limska regata 2019. Od 15 posada, koliko ih je 31. maja krenulo iz plava, nakon 2 dana raftinga u teškim uslovima, u Prijepolje je pristiglo 11 najhrabrijih posada.
Posle tri dana druženja i 134 km pređenih po etapama Plav, Andrijevica, Berane, Bijelo polje, Brodarevo i Prijepolje, jubilarna limska regata završena je na plaži Petrovac, gde je organizovan doček za sve učesnike. U regati je učestvovalo oko 200 raftera iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Ovo je bila jedna od najizazovnijih regata jer smo imali jako visok vodostaj lima od samog Plava pa ovdje do Prijepolja, što je iznenađujuće za ovo doba godine. Međutim, svi smo svedoci da su ove kiše napunile samo korto, tako da na manifestaciji smo očekivali dosta veći broj ljudi, međutim, baš zbog vremenskih uslova i koje je bilo i koje su najavljivali, mnoge ekipe su odustale. Ovdje 15 najhrabrijih izgleda je izdržalo sve ovo što je bilo. Bilo je par jako teških i zahtevnih bukova. Na prvi dan smo se prevrnuli i boga mi bilo je baš onako ekstremno skroz. Ovo posle nastavak je bio stvarno prelep i ovaj prolazak kroz Kumaničku klisuru i ceo ovaj potez ovdje posljednji dan je stvarno bilo prelepo. Lim je jedna divna reka i stvarno treba što više ljudi da dođu, da splavare i da vide ove čari, ove lepotice vaše. Prvi put sam ovdje na ovoj limskoj regati. Moje viđenje je jako, Lim je stvarno jako lepa reka, Plavsko jezero isto. Jako lepo iskustvo, ova tri dana smo se jako lepo i družili kako sa našim, tako i sa crnogorskim prijateljima. Jedina stvar što bi zamerio, to je ovo smeće koje je uzduž obale, duž cijele obale od Plavskog jezera. Možda bi na to malo trebalo obratiti pažnju da se to lepo očisti, a inače prirodna je fantastična, svako mi je poručio da dođe da doživi ovo što smo mi doživili ova tri dana. Bilo je lijepih adrenalinskih dionica, opuštajući dionici, ono što je najvažnije bilo je lijepog druženja i pozitivne energije. Lim nas ponovo spaja i ponovo, da kažem, tri zemlje, i Crnu Goru, i Srbiju, i Bosnu, tako da, eto, možda je to i jedna od najpozitivnijih stvari u svemu ovome. Prema rečima direktora turističke organizacije Prijepolje Nebojše Svičevića, opština Prijepolje i turistička organizacija moraju u budućnosti da bace akcenat na Lim i manifestacije na Limu. Ovo je nešto što je okupilo ljude iz Crne Gore, iz Srbije, znači počev od Beograda do Podgorice, danas su rafteri ovdje prisutni i jedna manifestacija koja je vrhunska i sigurno ćemo uložiti mnogo napora da u budućem periodu da se ovi naši rafteri ovdje ne preslače na livadi, nego da uradimo jedan rafting centar gdje će moći i u buduće mimo ove manifestacije da se okupe i da jednostavno imaju mjesto gdje mogu da se presvuku, da uzmu svoje čamce, da krenu da splavare Limom. Za bezbednost raftera ove godine bili su zaduženi članovi tima za spasavanje Odeljenja za vanredne situacije u Prijepolju. Na opšte zadovoljstvo prošao u lepoj atmosferi, bez nekih značajnijih problema. U raftingu su uživali raftingaši sa svih strana Republike Srbije i nadam se da će ova manifestacija postati tradicionalna i da ćemo svake godine i mi uzeti učešće u ovoj akciji. Organizatori 20. limske regate su turističke organizacije Prijepolje, Plav, Andrijevica, Berane, Bijelo polje, regionalna turistička organizacija Bjelasica i Komovi u saradnji sa lokalnim rafting klubovima. Srpska pravoslavna crkva i hrišćanski vernici danas proslavljaju praznik svetih cara Konstantina i carice Jelene. Crkva je ove rimske vladare proglasila svetiteljima zbog zasluga za razvoj hrišćanstva. Car Konstantin doneo je Milanski edikt 313. godine, kojim je hrišćanima dozvolio slobodu ispovedanja vere, a njegova majka, carica Jelena, je prema predanju pronašla ostatke časnog krsta Hristovog kod Jerusalima. Današnji praznik se kao gradska slava posebno svečano proslavlja u Nišu, gradu gdje je i rođen ovaj utemeljivač hrišćanstva. Ovaj praznik krsna je slava mnogih porodica i esnavska slava, kujundžija i železničara. Za islamske vernike i vernice u utorak počinje trodnevni praznik Bajram, a danas se završava 30-dnevni ramazanski post, tokom kojeg su se vernici od izlaska do zalaska sunca uzdržavali od jela, pića, grešnih misli i dela. Jedan od dva najveća praznika muslimana, Ramazanski Bajram, počinje u utorak sa izlaskom sunca.
Uobičajeno prvi dan Bajrama počinje jutarnjom molitvom, Bajram namazom koji će se u prijepoljskim džamijama klanjati oko 17:30 ujutru. Nakon molitve vernici obilaze groblja, a potom posećuju rodbinu, prijatelje i komšije. To je istovremeno praznik darivanja dece i posećivanja starijih članova porodice. Reis ululema Islamske zajednice Srbije Sead Nasufović čestitao je vernicima Bajram uz poruku da je prvi dan Bajrama vrijeme kada se spušta Božja milost postačima i da na taj dan treba oprostiti svima koji su nam naneli neku nepravdu ili nas uvredili. Predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji Mevlud Dudić, čestitajući vernicima predstojeći Bajram, istakao je danas je Ramazan učio strpljenju, solidarnosti, bratstvu, zajedništvu, pokazao da naše strasti možemo kada to hoćemo kontrolisati, ojačao naš karakter. On je dodao da je važno čuvati zajedništvo Islamske zajednice i svim vernicima čestitao dolazeći praznik tradicionalnim pozdravom. Bajram Šerif Mubarek Olsun. Na stonoteniskom turniru za osobe sa invaliditetom Dan nezaborava 2019. koji se tradicionalno održava u Smederevu, Hamed Podbićanin iz Brodareva osvojio je 3. mesto. U kategoriji T6 i T7 u kojoj se Hamed takmičio, učestvovalo je oko 20 takmičara iz cele Srbije, a osvajanjem bronzanog odličja prijepoljski stonoteniser nastavio je seriju dobrih rezultata ove godine. Turnir od 2002. godine organizuju Udruženje paraplegičara, Društvo za sport i rekreaciju invalida i Stonoteniski klub invalida Smederevo, kao uspomenu na nastradale žrtve eksplozije u Smederevu 5. juna 1941. godine. U revanš meču bokserskih reprezentacija Šumadije i Jugoistočne Srbije, koji je održan u subotu, boje reprezentacije Šumadije branilo je 7 boksera iz bokserskog kluba Emilio Šteher iz Prijepolja, koji su dali svoj doprinos pobedi rezultatom 18-12 i plasmanu u finale. U ženskoj konkurenciji nastupila je Amra Lukač, koja je prikazanim umećem dokazala da je zasluženo dobila poziv za žensku selekciju Srbije. U juniorskoj konkurenciji nastupili su Ognjen Matović i Jedin Šantić, kod omladinaca Almir Memić i Jalen Mašović, dok su kod seniora boje reprezentacije Šumadije branili Aleksandar i Janko Ružić. U drugom polufinalu Vojvodina je bila bolja od Beograda, pa su u finalu 8. juna na Trgu Republike u Beogradu snage trebalo da odmere upravo Šumadija i Vojvodina, ali je zbog najavljene kiše meč odložen. U 25. kolu zapadno-moravske zone fudbaleri Porimlja savladali su u subotu na svom terenu Slogu iz Sjenice rezultatom 4-3. Nakon ove pobjede, kolo pre kraja prvenstva, prijepoljski fudbaleri sa 7. popeli su se na 6. poziciju na tabeli sa 32 osvojena boda, koliko imaju i Sloga iz Bajne Bašte na 5. i Sloga iz Sjenice na 4. mestu. Sljedećeg vikenda završava se prvenstvo u zapadno-moravskoj zoni, a u posljednjem 26. kolu fudbaleri Porimlja gostuju drugoplasiranoj Budućnosti iz Arilja. Fudbaleri Jasena iz Brodareva trebalo je ovog vikenda da odigraju utakmicu 29. kola Zlatiborske okružne lige protiv ekipe Jedinstva iz Kalenića. Međutim, zbog nemogućnosti gostiju iz okoline Požege da dođu u Brodarevo, utakmica je registrovana službenim rezultatom 3-0 u korist domaćina. Kolo pre kraja prvenstva, Jasen je već osigurao prvo mesto i ulazak u viši rang takmičenja, a u posljednjem kolu narednog vikenda očekuje ih gostovanje u Perućcu istoimenoj ekipi. Od 21. maja do 4. juna u S-Commerce marketima. Zlatni pek, posni keks, 750 grama, 139. Adela riža mešavina mlečnog i kakao krem proizvoda, 150 grama, 49. Kafa Moja kraljica, 200 grama, 159. U utorak nas očekuje pretežno oblačno vrijeme uz moguće pljuskove sa grmljavinom i maksimalnu dnevnu temperaturu do 20 stepeni. Slično vrijeme uz postepeni porast temperature očekuje nas sve do petka, kada će doći do razvedravanja, pa se u subotu očekuje sunčano i toplo vrijeme sa temperaturom do 30 stepeni, prognoze su meteorologa. Prema dugoročnoj prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, tokom celog juna očekuje nas nestabilno vreme sa većim brojem kišnih nego sunčanih dana.
pogledajmo još jednom kratak pregled vesti. Obilna i jaka kiša koja je padala u opštini Prijepolje izazvala je teškoće u saobraćaju i porast Miloševke i Lima, ali nije bilo potrebe za intervencijama odeljenja za vanredne situacije. Sa prosječnom zaradom isplaćenom u martu u iznosu od 41.435 dinara, Prijepolje zaostaje za republičkim prosekom za 23,6%. Na republičkim takmičenjima iz srpskog jezika i književnosti učestvovalo 10 đaka Prijepoljske gimnazije. Taida Mehonić osvojila 3. mesto. Dočekom raftera na plaži u Petrovcu završena jubilarna 20. Limska regata 2019. U utorak pretežno oblačno uz moguće pljuskove sa grmljavinom i maksimalnu dnevnu temperaturu do 20 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!